Ovogodišnje takmičenje obuhvata 5 disciplina, zgibovi, propadanje na razboju, trbušnjaci za djevojke, zgibovi za veterane i freestyle, dok su takmičari podijeljeni u dvije starosne kategorije, ispod i iznad 18 godina. Takmičenje otvorio Milovan Peković ispred sekretarijata za sport opštine Nikšić. Čast mi je zadovoljstvo da vam se obratim ispred opštine Nikšić i da vas pozdravim u svoje lično ime i da vam čestitam i da zvanično otvorim 9. po redu street workout kalistenik turnir u Nikšiću. Ovaj turnir koji je postao već tradicionalan događaj u našem gradu, ne samo da okuplja najbolje sportiste iz naše zemlje, iz regiona, već daje pravi primjer omladini, mladima, kako i šta znači takmičarski duh, sportske aktivnosti i zdrav način života. Predsjednik gimnastičkog kluba Montenegro Street Workout Miloš Džiknić kazao je da su ponosni što već 9 godina u kontinuitetu kroz ovaj događaj proslavljaju 13. jul, Dan državnosti i opšte narodnog ustanka. Sa velikim ponosom možemo kažemo da već 9 godina u kontinuitetu mi mladi u Crnoj Gori također i na ovaj način u jednom sportskom duhu želimo da doprinesemo proslavi samog Dana državnosti i ustanka i da pokažemo da i mi mladi također baštinimo te tradicije koje se tiču same i izdržljivosti, snage i otpora, tako da nema boljeg načina nego kroz sport. Ovo je ipak 9 godina zaredom i možemo u potpunosti da se pohvalimo da smo uspjeli da se u Crnoj Gori pozicioniramo i na svjetskoj mapi street workout i kalisteniksa. Street workout još uvijek nije zvaničan sport, iako ima veliki broj poklonika, a jedan od glavnih sudija na današnjem takmičenju, Marko Đukanović, kazao je da oni rade na njegovoj promociji. Street workout još uvijek, nažalost, nije prepoznat kao zvaničan sport, ali se u tom pravcu čine određeni koraci. Ono što mi možemo da uradimo do sada jeste da organizujemo ovo takmičenje i svake godine to činimo. Zadovoljni smo sa odzivom, od godine do godine to varira, čak u posljednje vrijeme možemo da kažemo da imamo sve veći broj takmičara, oni su sve mlađi i mlađi, tako da očigledno da sport ima podmladak. Za najbolje takmičare pripremljeni su pehari i medalje, kao i razne sportske nagrade, a glavni cilj takmičanja je promocija zdravih stilova života.